Ženski futbolski klub Jedinstvo 2014 iz Pirota raste iz dana u dan. Rezultati mlađe selekcije u razvojnoj ligi Jug i seniorki u drugoj ligi Jug sve su bolji. Masovnost je sve veća, pojačan je stručni rad, uređene su nove prostorije, a klub je i organizaciono sve jači. Verovali ili ne, to je prepoznala i Svetska futbolska federacija FIFA, koja je naš klub izabrala kao jedan od najuspešnijih iz Srbije. Služit će kao razvojna baza za usavršavanje mladih igračica iz Afrike. Predugovor sa FIFA-om je već potpisan. Naš predsednik Slavoljub Ćirić potpisao predugovor sa FIFA-om i naš klub je prepoznat kao dobro mesto za razvoj stranih fudbalerki. Dolaze nam 24. aprila dve inostrane igračice iz Kameruna. To su Belo Nan i Daniel Armon, koji će biti 3 mjeseca u našem klubu i tu će se razvijati, a kasnije ćemo imati mogućnost i da one ostanu u našem klubu. To nije sve. U julu će pod pokroviteljstvom FIFA u Plovdivu u Bugarskoj biti održan jak međunarodni turnir na kome će učestvovati 8 ekipa sa Balkana. Poziv je dobio i ženski fudbalski klub Jedinstvo. Pokrovitelj turnira je FIFA, svjetska organizacija, svjetska kuća fudbala. Pozvani smo od strane Plovdiva na turnir koji će biti održan od 6. do 10. jula u istoimenom gradu Plovdivu. Na međunarodni turnir, na turniru će učestvovati 8 ekipa, 2 ekipe iz Srbije, Plovdiv kao domaćin, ekipa iz Ukrajine, onda Hrvatska će imati 1 ekipu, Albanija, Makedonija, Grčka, fantastičan turnir. Umeđu vremenu klub nastavlja takmičarsku sezonu. Mlade futbalerke trenutno su drugi u razvojnoj ligi Jug, a seniorke 4. u drugoj ligi Jug. Ovog vikenda igraju samo seniorke, gostuju u Rekovcu, gde igraju sa ekipom Levač.